Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove započinju novu sezonu na Balkanskom kupu koji će se održati u Kušadasi od 17. do 19. septembra. U grupi će odmeriti snage sa ekipom Skoplja iz Makedonije, a prvu utakmicu odigraće već u petak i to protiv ekipe Arisa iz Grčke. Još uvek o Grcima nemamo mnogo informacija, ali ono što je najbitnije jeste da mi igramo našu igru, da idemo korak po korak i da damo naš maksimum. Radimo punom parom, tako da idemo da osvojimo. Kako je atmosfera? Odlično. Se pripremate? Odlično, radimo svaki dan. Devojke su super, raspoložene. Pripreme za ovo takmičenje u punom su jeku, a kada pričamo o spremnosti ekipe za start i očekivanjima od istog, pomoćni trener Strahinja Kuburović kaže: iskreno, naše očekivanja su, da kažem, najveća. Sigurno da ćemo želiti tamo pokažemo najbolje nivo odbojke, da pokažemo ono što smo ovih mjeseci i pol dana radili i svih prethodnih sezona je naša ekipa uglavnom ostala ista. Verujem da ćemo moći jednom dobrom utakmicom protiv Arisa na početku da dobro otvorimo turnir, samim tim sebi olakšamo put i da dođemo do tog finala. Finala protiv, pretpostavljajući, te ekipe iz Turske, koja je četvrta ili peta na tabeli, ne bih bio siguran. Sigurno dobro kvalitetna ekipa, da probamo da tamo napravimo uz jednu dobru atmosferu i dobru utakmicu i da se plasiramo neki od evropskih takmičenja, jer pobednik tog turnira ide u evropska takmičenja. Nakon ovog kupa staropazovačku ekipu očekuju utakmice u okviru Superlige Srbije koja počinje za dve nedelje, te će im odlazak u Tursku značiti i kao priprema za predstojeću sezonu. U svakom slučaju znači nam i to što smo dobili mogućnost da se takmičimo protiv ozbiljnih ekipa, da vidimo koji je to naš nivo u odnosu na neke ozbiljnije evropske ekipe i očekujem da tamo pokažemo najbolje moguće, da pobedimo. Prvi trener Jedinstva Jovo Caković u periodu Balkanskog kupa nalazit će se na svetskom prvenstvu u Meksiku u ulozi selektora kadetske reprezentacije Srbije, te je iz tog razloga pomoćni trener Strahinja Kuburović preuzeo posao glavnog trenera koji će, nadamo se, ove devojke dovesti do pobjede.